السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Bismillahirrahmanirrahim. Prijevod glasi ovog ajeta: O ljudi koji vjerujete, tražite pomoć od Allaha sa ustrajnošću i dovama. Zaista je Allah onaj koji je ustrajan, koji cijeni ustrajnost. U ljudskom životu postoje razni problemi s kojima se čovjek mora suočavati lično. Jako mnogo je teškoća kroz koje čovjek mora proći. Takve situacije dolaze gdje osim da budemo strpljivi i ustrajni nema druge mogućnosti izlaza za osobu. Imetak, potomstvo i druge stvari, ljudi podnose gubitak u svemu tome. Bilo da neki ljudi su u stanju da podnesu ove gubitke u određenim situacijama, ili većina ljudi ne mogu da to podnesu zbog ove tolerantnosti i podnoseći ovu teškoću kao svjetovni ljudi, kao što rade i mnogi izrazi, oni pokazuju nevjerovanje i prigovaraju Bogu ili u riječima ili u sebi. Ili ima nekih ljudi koji ne podnoseći ove svjetovne gubitke ponekad izgubi mentalnu ravnotežu. Međutim, Allahovi robovi su takvi koji gubitak života i metka, kad moraju da to podnesu, oni podnose taj gubitak, ili moraju podnijeti mentalnu mučenje, torturu ili fizičke kazne koji dolaze na njihov put u formi da neko prebije. Oni moraju to podnositi samo iz razloga što vjeruju u Allahove naredbe i onoga i u poslanika, izaslanika koji ga Allah dželešanu poslao. Ovo su ljudi koji vjeruju u njega i zato podnose mnoge te gubitke. U drugim riječima,
Njihovi svjetovni gubici su radi Allaha dželešanuhu i gubitak života je također radi Allaha dželešanuhu. Međutim, लेकिन वो इस सब नुकसान से iz svih ovih gubitaka, bez ikakvog prigovaranja Bogu, oni prolaze kroz ovo i izlaze iz tog. Jeste. हाँ अल्लाह ताला से Oni mole Allaha dželešanuhu, o naš Allahu, naš Bože, अब जबकि हम kad sve ove stvari dolaze k nama zato što smo vjerujemo u onoga kojeg si ti poslao, onda तो हमारे सब्र की ti uvećaj našu sposobnost da podnesemo i snagu da podnesemo i dođi nam u pomoć i izbavi nas iz nepravde i tlačenja ovih prijestupnika. जिस इम्तिहान Radi tebe mi prolazimo kroz kušnje, podari nam ustrajnost i čvrstinu. दूसरी दुनिया Ljudi svijeta kad čitaju istoriju poslanika i kad to slušaju drugi muslimani, कुरान करीम में अंबिया oni čitaju časni Kur'an i slušaju o poslanicima da su dolazili i čitaju o njihovim sledbenicima i događajima koji su se dogodili onima koji su bili prvi vjernici. Njihovo stanje, tlačenja, oni čitaju o tom svemu ili slušaju od svoje uleme o tome. Međutim, Ahmedi muslimani अहमदी मुसलमान su oni वो हैं जो koji zbog toga što vjeruju u Mesaju Muhammeda alejselama हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के i zato što vjeruju u slugu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i radi oživljavanja islama u ovo doba, vjeruju onoga koji je došao radi toga i koji je poslan od Allaha dželešanuhu i zbog vjerovanja u njega praktično oni prolaze kroz takve situacije जो koje za druge ljude mogu biti nepodnošljive i nešto slično proganjanju iz prošlosti. बाज़ और गिरोह और फिरके Neki ljudi možda su u stanju reći, कि हम भी mi smo također, मजहब की वजह से मुखालफतों mi također se suočavamo proganjanju i tlačenju iz religijskih razloga. Međutim, लेकिन svi ovi ljudi, ये सब लोग जो हैं ove zajednice ili ljudi, अपने मुखालिफ od strane svojih protivnika, kad nađu vrijeme, oni također se svete i uzmaju isti način tlačenja. Međutim, Ahmedi su ti koji pokazuju primjer da su vjernici i mumini i ne uzimaju zakon u svoje ruke. हाथ में ना लेते हुए I pokazuju strpljenje naspram svih ovih mučenja i tlačenja i mole Allaha i traže pomoć od Allaha. उससे मदद मांगते हैं Dakle, ovo je ogromna razlika između Ahmedi muslimana मानों में और दुनिया i drugih ljudi svijeta. Mi smo oni ljudi हम वो लोग हैं i trebamo biti takvi होना चाहिए ऐसा jer mi vjerujemo u obećanog Mesiju. जो दुनियावी U toku svjetovnih kušnji i tlačenja i neprijateljstva ljudi, ना सब्र Ahmedi muslimani ne napuštaju ni strpljenje, niti će odustati od svoje vjere, niti odustaju od svoje vjere. Mi imamo potpuno shvatanje u činjenici da lijek za sve ove probleme je u rukama Allaha dželešanuhu. हमने तकलीफ के वक्त U vrijeme teškoća, ne pred ljudima, nego zapravo mi stojimo pred Allahom i molimo Allaha dželešanuhu koji je svemoćan i mi moramo tražiti pomoć od Allaha. On je taj koji zbog našeg strpljenja i naše ustrajnosti može nas izbaviti iz ovih teških vremena. वो कभी I on खालिस होकर
nikada ne dopušta da ljudi odu u praznu ruku koji mu upućuju molbu i mole ga. I koji radi zajednice koju je on utemeljio, oni podnose žrtve, sigurno će ovi ljudi uvijek budu nagrađeni od Allaha dželešanhu. Mi slijedimo naredbe časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, imamo u cijelosti shvatanje i razumijevanje o tome u kojima je Allah dželešanhu je spomenuo da stvar mumina, muslimana je vrlo neobična. Sve njegove stvari su bazirane na dobroti. I ova izjava, ovaj položaj bude postaviti samo istinski vjernici. Ako on nešto dobije, nešto radosno, on je uvijek zahvalan za to i kaže elhamdulillah, sva hvala pripada Allahu i padne na seđdu Allahu dželešanhu. Dakle, ova stvar za njega postaje sredstvo dobrote, a ako podnese u bilo koje vrijeme neki gubitak i teškoću, on pokaže strpljenje. Dakle, ova stvar također postaje sredstvo za njega dobrote. Dobro. Na Allahovom putu, radi Allaha, ako se ljudi suoče sa velikim teškoćama i pokažu strpljenje i ustrajnost i čine dove i upućuju Allahu molbe, to je nešto što toj osobi donosi svako dobro. Allah dželešanhu je takvo biće koje uvijek nagrađuje ljude, svoje robove, čak za najmanju stvar koje podnosi vjernik. Allah dželešanuhu ne napušta i tu malu stvar bez nagrade. Smanjujući ovu stvar u jednoj prilici, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: svaki umor ili bolest ili uznemirenost ili bilo koje teškoće ili bol ili žalost ili bilo šta što on podnosi, to jest vjernik, toliko da mu noge budu potpuno sputane, Allah oprašta njegove propuste i mahan i nedostatke. Dakle, ova izjava da milostivi i uzvišeni Allah u kojeg mi vjerujemo nagrađuje vjernika u svemu i u svim situacijama. Osoba koja je vrlo ustrajna i čvrsta, koja uvijek sluša Allaha dželešanuhu, za njega su radosne vijesti koje su mu date od Allaha dželešanuhu. U jednoj prilici Allah dželešanuhu nam govori o koristi strpljenja i kao rezultat toga Allahov tretman, pozivajući se na to, Allah dželešanuhu kaže na način na Allahovom putu svaka kap krvi koja je prolivena i također u toku obavljanja namaza zbog velikog straha od Allaha, svaka kap koja izađe iz oka, Allah to blagoslovljava. Allah ne voli, Allahu se ne dopada nijednu osobu koja ne pokazuje strpljenje. U stanju strpljenja i ustrajnosti, kad osoba pokazuje strpljenje radi Allaha, onda Allah dželešanuhu to jako voli, jako mu se to dopada. I rekao je, i slično tome, Allah dželešanuhu, ako neko potiskuje svoju ljutnju, ako osoba potiskuje svoju ljutnju i ne izražava ljutnju, nego je potiskuje, jako je mnogo prilika kad osoba potiskuje svoju ljutnju i to čini samo radi Allaha, činići tako, on postaje osoba koja dobija Allahovo zadovoljstvo, bilo na ličnim pitanjima i stvarima, jer on zbog toga podnosi od strane nekoga ili možda zbog nekih pitanja u džematu. Ako hoće da stekne Allahovo zadovoljstvo i njegove naklonosti, onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izrazio ovaj princip i rekao: molite Allah, upućujte mu dove. I onda pokažete strpljenje. I to je ono što vjerniku
podaruje Allahovo zadovoljstvo. I prema jednoj izjavi, prema jednom iskaz govoru, Allah dželešanuhu za svoje odabrane ljude, Allah pokazuje veliku čast prema njima i Allah dželešanuhu kažnjava neprijatelje. I ta stvar koju Allah dželešanuhu uzima u svoje vlastite ruke, kakva je onda potreba da osoba uzima ove stvari u svoje ruke? Ne samo to, da Allah dželešanuhu za one ljude koji upućuju njemu dove i molbe, ne samo da se on osvećuje neprijateljima i protivnicama, nego u jednoj prilici časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kad osoba, rob Allahov, bude tlačen i on pokaže strpljenje, onda Allah dželešanuhu podari čast takvoj osobi, a onaj kojega Allah dželešanuhu počasti i dadne mu čast, kako onda za njega može biti veća čast od toga? Dakle, u ovo vrijeme, Huzur kaže, u ovo doba, neki članovi džemata u raznim zemljama podnose tlačenje, nepravdu i torturu koja im je počinjena. Naša je dužnost da pokažemo strpljenje i moramo upućivati dove Allahu dželešanuhu. On je taj koji će svim vođama smutnji i nevjerovanja, on ima moć da nas spasi od svih zlih posljedica ovih tortura i on ima najveću moguću moć da nas zaštiti. I vidjeli smo kroz historiju džemata da neprijatelji i sva njihova moć i sredstva koja imaju uprkos svega toga, oni su uvijek bili poraženi. I džemat cijelo vrijeme ide naprijed. Teškoće i torture, periodi torture i mučenja kroz koji su i časni poslanik i njegove ashabi morali proći i nakon toga su na kraju postvarili uspjeh. Ko smo onda mi da bez podnošenja torture i teškoća tražimo uspjeh? Torture koje je podnosio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednoj prilici obećanom Mesija alejhi selam kaže: 13 godina dug period nije kratak period. U tom periodu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem torture koje je on podnosio, čak spominjanje toga nije lako ni spomenuti to koliko čovjeka to boli. Svog naroda on je podnosio torture i mučenja i koji su učinili sve što su mogli da ga muče i da mu nanesu bol. On je rekao, s ove strane je uvijek strpljenje i ustrajnost radi Allaha dželešanuhu. Ljudi naroda su njim nametali mučenje, a s druge strane, kao je Allah dželešanuhu bila Allahova nadba bila da pokaže strpljenje i ustrajnost i da čini dove i moli Allaha. I on kaže, ponadajući je bila naredba tu da, kao što su prethodni poslanici pokazali strpljenje, ti također pokaže strpljenje na isti način. I časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, s vrlo visokim standardom strpljenja, on je uvijek tako učinio i nikada nije manjkao u činjenju ibadeta i upućivanju dova Allahu ibadetu. Uvijek je uvećavao nivo ibadeta na tom putu. Strpljenje koje je pokazao časni poslanik nije kao strpljenje koje su pokazali prethodni poslanici, jer su oni bili poslani određenom narodu, ograničenom narodu, određenom njihove torture i kazne, bile su ograničene na granici njihovog naroda. U poređenju s tim, strpljenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bilo izuzetno visoko. Zato što prije svega njegov vlastiti narod, njegovi ljudi, su se okrenuli protiv njega i postali njegovi neprijatelji. I počeli su da nameću im mučenje. Kršćani su također postali njegovi neprijatelji. Tako kad smo mi došli u zavjet one osobe koji je u podčinjenosti časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došao radi oživljavanja islama u ovo doba,
तमाम मज़ाहब पर इस्लाम I की od svih religija on je došao da utemelji superiornost islama na svim ovim religijama. I ova podjela u islamu trenutno s ciljem da to dokrajči, da te razlike u islamu. जमा करके उम्मत वाहिदा Dakle, on treba da ujedini sve ljude, učini jednim ummetom, jednim narodom. Zato mi također moramo se suočavati sa suprotstavljanjem od svih ovih ljudi. गैर तो इसको खुलकर इस तरह मुखालफत दुनिया के अक्सर ममालिक में Protivnici, oni koji nisu muslimani, oni ne suprotstavljaju se otvoreno kao što vidimo u prvo vrijeme islama, da su se muslimani morali suočiti sa nemuslimanima, sa njihovim suprotstavljanjem. Međutim, ovi muslimani koji su muslimani sada, koji se nazivaju muslimanima, oni se suprotstavljaju i oni to čini na vrlo neobičan način. Kad to rade, kad to čine, ऐसे तरीके इख्तियार करते हैं oni se pažljivo suprotstavljaju i nalaze takve prilike da napadnu islam, da mogu reći mi nismo učinili nikakvu nepravdu, ali u svakom slučaju se suprotstavljaju. Mi moramo se braniti protiv ovakvih ljudi i na isti način. इसलिए हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने फरमाया Zato je obećani Mesija alejselam rekao, oružje koje protivnici islama, koje oni koriste वही हमने da unište poruku islama, लिटरेचर taj metod je metod literature i mi to također moramo koristiti za svoju odbranu. Onda islam će se raširiti u nemuslimanskim zajednicama, onda nemuslimanske zemlje također će se suprotstaviti Ahmedijatu, našoj zajednici, kad vide da lokalni ljudi također prihvataju islam i u nekim slučajevima takvi događaji se dogode. I na početku su crkve i one su nekada vrlo sa zadovoljstvom davali svoj prostor, međutim kad su vidjeli da ljudi posvećuju se više pažnje, oni su se okrenuli protiv nas i odbili su da nam daju svoje mogućnosti da koristimo njihov prostor. Sada oni saznaju da ovaj islam koji je istinski islam, की इस्लाम है koji džemat Ahmedija propagira i širi, da jednom će to biti dominantan, dominirati i imati gornju biti prevladavajući i znaju određeno da taj islam se raširi od strane Ahmedija zajednici. U ovo vrijeme hodže, muslimani मुसलमान लोग जो हैं i u hodže muslimanske zbog straha da će izgubiti svoj posao i svoje vodstvo, oni su na čelu suprotstavljanju našoj zajednici. उन्हीं जुल्मों I sve ove torture, mučenja, oni čine to i suprotstavljaju se na isti način kao što je to bilo učinjeno i u prošla stara vremena. Političari zbog straha इस खौफ से कि मुल्ला के पीछे चलने da voda, हमारे हाथ से न जाता रहे da ovo što slijedi ove hodže da neće izaći iz ruku, उनके पीछे चलते हैं oni slijede, ovi šefovi slijede ove hodže, मजहब की अलग एक ovi ljudi ne znaju ni ABC o religiji. Većina njih अक्सरियत možda i ne obavlja ni namaz. बल्कि शायद Može biti da vrlo rijetko dođu na džumu i to su samo ljudi koji klanjaju Bajram namaz. लेकिन Međutim, u ime časti islama, oni napadaju Ahmedi muslimane. Ili na skupovima ponekad oni कानून पास करवाने की कोशिश कर donese određene fetve i odluke protiv naše zajednice u Pakistanu u ovo vrijeme, u Kašmiru na skupu, असेंबली में pod utjecajem pakistanskih hođa वहाँ का मुल्ला i političara također. वहाँ के सियासतदान भी अहमदियों को गैर मुस्लिम करार Oni nastoje da donesu zakon u Kašmiru u skupštini पेश कर रहे हैं बल्कि पेश हुई है i predstavlja tamo rezolucija za ovu svrhu da se Ahmedi proglase nemuslimanima. Šta god oni urade, šta god mogu da urade u Pakistanu, u pakistanskoj skupštini proglašavanja Ahmedi muslimana nemuslimanima, šta su postigli kao rezultat? क्या हासिल कर लिया कौन सी जमात की तरक्की रुक गई Oni nisu bili u stanju da zaustavi napredak zaše zajednice Allahovom milošću, a džemat postiže sve više pažnje i napretka.
i ostvaruje se više napretka. Međutim, članovi zajednice moraju zapamtiti ovu stvar, da sa strpljenjem to podnose i da traži pomoć Allahovu i da pučuju molbe Allahu Đelešanu i dove i da pazi na svoj ibadet i namaz. To je odgovornost svakog Ahmedi muslimana. Odgovornost i dužnost. I ovo je upravo stvar koja će, ako Bog da inšala, nas osposobiti da steknemo Allahovu blagoslov i sve više Allahovog blagoslova. U Alžiru je suprotstavljanje, kao što sam već mnogo puta spomenuo. U mojim hudbama petkom ja sam to spomenuo, da je tamo suprotstavljanje zbog Ahmedijata i mnogi ljudi su zatvoreni zbog toga. Zatvoreni su na 1 ili 3 godine. I ima mnogih o kojima je napravljen proglas koji nisu još poslani u zatvor, ali mogu biti zatvoreni bilo kada i poslani u zatvor. I zabrane, postoje razne vrste zabrana, samo zbog činjenice da hođe i tamo. Hođe ne vole napredak Ahmedijata, ne dopada im se. I oni to ne mogu tolerisati. Slično tome, u Bangladešu suprotstavljanje se nastavlja i pokazuje na redovnoj osnovi, redovno u Indoneziji također suprotstavljanje, također u arapskim zemljama. Nedavno u Bangladešu na jednom mjestu, Šubai je ime tog naziv mjesta u oblasti Damensi, činim se. Oni su napali muslimane tamo, napali su našu džamiju. Mustafa Rahman sahib, koji je bio morabi, ozbiljno, teško je bio ranjen u napadu nožem. I ove povrede i ovi napadi su tako opasni, tako duboki, da skoro je cijelo njegovo tijelo bilo jako teško povrijeđeno i u stomak također su ga povrijedili i jedan bubreg mu je ispao i napali su ga na vrat. I tu je ona životna vena i oni posmatrači su rekli da je jednostavno krv izbijala iz tijela i došla je policija i on odveden je u bolnicu i neki ljudi su ponudili da daju krv i Allahovom milošću bili su dobri tamo doktori ili dali su mu dobro liječenje i proveli operaciju. 3 sata je trajala operacija i prema izvještajima od jučer njegovo stanje je stabilno, međutim još uvijek nije izvan opasnosti. Iako je do neke mjere se povratio svijesti, jer nije bio u stanju da govori, ali je nešto napisao. Uprko što je prošao kroz sve ovo mučenje, status istinskog vjernika, ono što je napisao, on je napisao, molim vas, vodite računa o ovom morabiju, zato što je on također nije dobro i vodite računa o njegovim roditeljima. Takav je karakter ovog morabija, da mu Allah dadne dug život i zdravlje da se oporavi i da mu Allah Đelešanhu dadne brzo ozdravljenje i zdravlje. U svakom slučaju, ovo su stvari o suprotstavljanju. Obećani Mesija alejselam je već nam rekao o ovim stvarima. Da ako ste prihvatili Ahmedijat, onda ćete morati proći kroz ove teškoće. U jednoj prilici, spomenjući ove stvari, Hazreti Mesih Maud alejselam je spomenuo i rekao naša zajednica, postoje teškoće prema našoj zajednici kao što je zajednica časnog poslanika se suočavala u to vrijeme sa takvim teškoćama. I rekao je, prva teškoća je da svako ko uđe u zajednicu našu, odmah njegovi prijatelji, članovi porodice i drugi članovi zajednice ga napuste. I ponekad čak postanu neprijatelji, čak najbliži braća i sestre i rodbina i čak mu ne kažu nekad i selam i ne klanjaju njegovu dženazu.
Sve ove teškoće, sa svim teškoćama se novi Ahmedi suprotstavljaju i on je rekao, ja znam da neki ljudi koji su jako slabi i u ovakvim teškoćama oni budu jako zabrinuti. Ali zapamtite da ove teškoće su određene da dođu, da nam se dogode. Vi niste više u položaju od časnog poslanika i njegovih sledbenika i ashaba. Oni su se također suočavali sa jako puno teškoća i te teškoće su došle zbog toga da Allahova vjera bude ojačana i treba da izađe iz toga očišćeni i da ljudi budu zauzeti što više u ibadetu. Neophodno je da slijedite put poslanika, Allahov put poslanika i uvijek slijedite put strpljenja. Nema nikakve teškoće ili povrede koji vjernik ne podnosi. Dakle, uvijek zapamtite da vam nije dobar prijatelj taj koji vas napusti zbog vašeg vjerovanja. Inače, ono što vi treba da uradite, da oni ljudi koji vas napuste iz tog razloga, zato što ste vi pridružili ste zajednici koju je Allah Đelešanu osnovao, nemojte ulaziti ni u kakve sukobe i svađate se sa njima. Ali molite Allaha za njih i činite dove za njih. Ovo je ispravna stvar koju treba da radite. I stav naših i ponašanje naših ljudi je takvo. A ljudi nama pokazuju neprijateljstvo, ali mi molimo Allaha za njih i činimo dove za njih da Allah Đelešanu i njima podari razumijevanje i uvjerenje koje Allah Đelešanu nama dao. Pokažite dobre primjere i dobar moralni karakter i utemeljite prema njima, utvrdite da oni vide da vi slijedite ispravan put. Prihvatanjem Ahmedijata, vi niste počeli nikakav kriminal, nikakav pristup, niste ništa rekli loše, ovo je ispravan put koji ste vi prihvatili. Dakle, ovo je reakcija koja poslije ovih napada mi moramo to tako pokazati i tako moramo postupiti. Nema sumnji, naravno, napravljeni su legalni postupci i koraci i mi molimo Allah za reformu svih ljudi. Međutim, ljudi koji se suprotstavljaju ovim slučajevima, mi također protiv njih poduzimamo zakonske korake i to će biti učinjeno, koji su počinili ove zločine. Ali nikada ne smijemo napustiti strpljenje i mi nikada ni nećemo napustiti strpljenje, niti trebamo, niti smijemo napustiti strpljenje. Svaka teškoća i svaka kušnja, u vrijeme toga mi moramo moliti Allaha Đelešanu i nastavljamo da molimo Allaha. Međutim, u pogledu nekih ljudi, ponekad, ja dobivam prigovore od nekih ljudi da oni nemaju toliko teškoća koji ovdje žive i imaju priliku da prenose poruku. Ponekad, kad direktno prenose poruku ili na društvenim medijima, kad imaju diskusiju sa ovim ljudima na društvenim medijima, onda ponekad koriste tako strogi jezik koji nije u skladu sa dostojanstvom Ahmedi muslimana. I neki ljudi meni pišu tako ružan jezik, slušajući ga sa jezika Ahmedi muslimana, mi smo jako zabrinuti kad ovi ljudi izgovaraju ovako loše riječi protiv neahmedi hođa i osobe s kojom razgovaraju. Kad oni razgovaraju ovako govori, mi smo jako povređeni kao Ahmedi. Ove stvari ne smije izgovarati, ne smije se tako ponašati Ahmedi musliman. Iako je istina da Allah Đelešanu zna najbolje. Ja nisam vidio ove ljude, ali neki su mi ljudi pisali da u suprotstavljanju kad jezik neahmedi protiv Ahmedi je u poređenju mekši, u poređenju sa jezikom Ahmedi koji je snažniji i oštriji, istina je da ja moram reći onda Ahmedi muslimanima da je bolje da onda takvi ljudi ne ulaze u polje tabliha prenošenja poruke. Ova vrsta širenja poruke umjesto da pokloni blizinu Allahu, to će postati, vi ćete postati onda žrtva Allaha. Kao što spomenuti u hadisu, Allah Đelešanuhu voli one ljudi koji pokazuju strpljenje i koji potiskaju svoju ljutnju. I on uvijek proglašava
Samo oni ljudi su ljuti जिनके पास कोई दलील ना हो। ili zapale se koji nemaju argumenta. Ako mi imamo argumenti i dokaz, onda nema opravdanja da budete ljuti zbog njihovog suprotstavljanja. इस्लाम की Zapamtite uvijek ovu izjavu obećanog Mesija alejhi selam. On je rekao, pogledajte, कि देखो ja sam određen za ovu svrhu कि तुम्हें बार बार i ja vas ponavljajući upozoravam da svi ovi neredi i uznemirenja, zapamtite ove stvari i nakon što čujete uvredu i loš jezik, pokažite strpljenje. Ako je loša stvar učinjena, pokažite strpljenje. Ako je neko naklonjen da čini nered, onda je bolje za vas da napustite to mjesto i odgovorite blago na lijep način. Mnogo puta se dogodilo da osoba optužuje zajednicu vrlo oštro i ružno जो मुफसदाना तरीको जिससे सुनने i वालों में इश्तियाल की riječima koje pokazuju, donose uznemirenost. Međutim, s druge strane je vrlo blag odgovor dat i ljudi se ne nadmeću uvredama i onda bi ljudi budu postiđeni u tom situaciji. Ovo je učenje za nas, da čak ako oni nas i vrijeđaju, mi moramo odgovoriti blago. I ta osoba onda se osjeća postiđena i onda nama bude žao. Mnogo puta se tako dogodi. Bude im žao što su nas vrijeđali. Da protivnici da su se osjećali bilo im je žao, oni koji su pošteni prirode. Ja vam otvoreno kažem, nikada ne smijete napustiti, dozvolite da vas napusti strpljenje. Strpljenje je to što vam daje da postignete ono što nikad ne možete drugačije postići. Zapamtite, zaista, zasigurno, ja sam jako povrijeđen kad čujem da neko ko je član moje zajednice, da on počinje da se svađa s drugim ljudima. Meni se ovo uopšte ne dopada i Allah dželešanuhu ne želi da zajednica koja će biti primjer u svijetu, da na taj način se ponaša, koji taj put nije u skladu sa bogobojaznošću. Ja vam također kažem da Allah dželešanuhu potpomaže ovu stvar u toliko mjeri da ako bilo koji član zajednice uprko činjenice da što je proganjan ako ne pokaže strpljenje, onda taj čovjek treba da zna da on nije član naše zajednice. I na kraju, maksimalni razlog za uzbuđenje je da ako neko naljuti osobu i onda osoba bude potaknuta i uzbuđena, to onda može biti maksimalni razlog za to da on mene vrijeđa. Zato napustite ovu stvar. Vi ne možete odlučiti o toj stvari. I ostavite stvar moju u rukama Allahu. Prepustite Allahu. Slušajući ove uvrede, pokažite strpljenje i ustrajnost. Vi ne znate koliko strpljenja ja imam protiv ovih uvreda. Ponekad dođu pisma i u otvorenim pisma oni mene vređaju. Ja moram još da platim poštarinu za ta pisma. Kad otvorim ta pisma, stotine uvreda tamo spomenuto. I ja znam da ovakve uvrede nisu upućene nijednom poslaniku. Ja ne znam, ja ne mislim da čak Ebu Džehel, najveći neprijatelj časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, je upućivao ovakve vrste uvreda. Zato vi pokažete strpljenje, vaša je odgovornost da također pokažete strpljenje kao što ja pokazujem. Grana ne može biti jača od grančice. Dakle, sve ove stvari napustite. Kad ove sva loša nastojanja koje pokažete, nemojte biti umorni kad da ja nisam pokazao strpljenje, onda bi ja osjećao strah od Boga o mom ponašanju. Ove stvari koje dođu na moj put, dakle, neophodno je da se zamislite nad tim i zamislite o ovome ko je zapravo meni učinio povredu. I uvijek je zajednica moja napreduje. Dakle, ako postoji uvrede nam donesu neku štetu, on je rekao u to vrijeme 120.000 je bilo članova zajednice, a sada, uprko svih ovih uvreda, Allahovom milošću, u 209 zemalja Ahmedija zajednica je osnovana. I rekao je, ovi ljudi su došli od onog naroda, od onih ljudi koji su nas vrijeđali. Od ovih ljudi su ti ljudi došli koji su prihvatili našu zajednicu.
I oni su meni pripisali to nevjerenje, a šta je bila posljedica toga? Naša zajednica je napredovala. To je bio rezultat toga. Naša zajednica se uvećala i napredovala. I ova zajednica, da je ova zajednica bila rezultat ikakvog planiranja, onda bi se sve to dogodilo, ovo planiranje. Da je moj plan bio tu, da napravimo ovu zajednicu, onda bi bila ona uništena ovim iskazima i fetvama ljudi. Međutim, i ova optužba o nevjeranju je bila velika prepreka na mom putu. Međutim, ova stvar je došla od Allaha i onda nije moguće za nikakvo ljudsko biće da to onemoća. Svi planovi koji su smišljeni protiv mene, obećani Mesija kaže, ljudi koji su prepoznali, ovi ljudi uvijek su onemoćani. Ja kažem svim ljudima koji se meni suprotstavljaju, oni se suprotstavljaju onome koji je najmoćniji i od kojih sam ja poslan. Dakle, ovaj sistem ne može biti zaustavljen. Oni hoće to zaustaviti uvredama, međutim treba da zapamte da se to nikad neće dogoditi. I rekao je, je li nešto odobrivo i za dobru osobu da to učini. Ja stvarno izražavam svoje želje za ove muslimane. Kakva vrsta muslimana su oni? Kad oni tako otvaraju svoja usta i govori prljave riječi, ja se kunim Allahom dželešanu da ove ružne uvrede ja nisam čuo nikada od prijašnjih ljudi kao što sam čuo iz usta takozvanih muslimana. Oni zapravo izražavaju svoje unutrašnje stanje, u kakvom su oni stanju. Oni to priznaju činići tako. Ovo su ljudi koji krše zakon, da Allah dželešanuhu pomogne i ovim ljudima tako da ih uputi i da ima milosti prema njima. Dakle, kad čujete sve ove uvrede, onda Ahmedi kad su uvređeni na društvenim medijima, oni odgovaraju na to i pogrešno je da odgovaraju ružno i drsko. Jedna stvar mora biti jasna, da oni time ne čine jedan grijeh, nego također činimo grijeh da nove generacije stavljamo ovu omladinu, udaljavamo ih od vjerovanja. Neki ljudi misle da mi nemamo razloga, onda i argumenta i da zato koristimo tako strog jezik. Ovi ljudi odmah treba da promijene svoje vladanje. I kao što sam rekao, odgovor na uvrede, uvredom na uvredu znači mi nemamo odgovora. Obično mi se nas je stalno savjetovao kroz razne metode i rekao uvijek se držite strpljenja. U ovo vrijeme također ja ću predstaviti jedan isječak iz pisma Božjeg Mesija alejhi selama. On kaže, ja predstavljam ovu stvar stalno, Hozur kaže, tako da ova stvar bude vrlo jasna svim ljudima. On je rekao, ovi ljudi mene vrijeđaju, ali mene nije briga za to. Niti mi je žao zbog toga. Jer ovi ljudi sada su izgubili svoju nadu u ovo nadmetanje i oni ne mogu skakati svoju bespomoćnost, osim da iznose ove urede, nemaju argumenta i oni zato pribjegavaju uvredama i oni izriču fetve o nevjerovanju, da sam ja nevjernik i vi da ste nevjernici. Sve ove optužbe koje su oni iznijeli, oni mogu uložiti, udružiti sve svoje napore i onda će vidjeti ko će biti u stanju da čija će konačna odluka biti u čiji prilog i čiju korist. Posao koji je Allah meni dao, ja ću nastaviti da to radim i mene nije briga ni za što drugo. Ja savjetujem članove svoje zajednice da je za njih vrlo lijepo da nakon što čuju uvrede, da pokažu strpljenje. Pokažite strpljenje i pokažite svoj dobar moral i zapamtite da postoji neprijateljstvo između mudrosti i ružnog jezika. Ljudi koji paze strpljenje i blag jezik, to su ljudi kojima bude data svjetlost. I u njegovim umima je svježe svjetlo i njihovim srcima. Ovi ljudi čiji je um mrak, iz ovog mraka bude stvoren drugi mrak. Ako hoćete da uvećate svoje sposobnosti i prosvjetljenosti, ako hoćete da stvorite svjetlo u svojim umovima, onda moramo da potisnemo ljutnju i ovo pogrešno vladanje. Samo onda će Allahov blagoslov se uvećati i napredak džemata
neće biti pokazivanjem ljutnje ili korištenjem lošeg jezika. Ovo je Allahovo obećanje koje je on dao obećanom Mesiji alejhi selam. Da će obećani Mesija biti pobjednik. Kad nam je on pokazao pobjedu, onda i blagoslov dolazi od Allaha dželešanuhu. Allah će nas blagosloviti u tom naporu i onda mi moramo steći Allahovo zadovoljstvo. Moramo zaraditi Allahovo zadovoljstvo i uvijek moramo zapamtiti ovu stvar i ovaj savjet obećanog Mesija alejhi selam u kojim je on spomenuo da svjetovni ljudi ovise o svjetovnim sredstvima. O ovim stvarima oni ovise, a Allah dželešanuhu nije vezan s tim da ljudi ovise o tome. Kad god on želi, on blagoslovljava nešto bez ikakvih sredstava i nekada stvaranjem sredstava. I nekad se dogodi tako da sva sredstva i opsika koji su prisutni potpuno budu dokrajčeni i uništeni. Zato očistite svoje postupke i ono što radite, sva djela i uvijek pamtite Allaha i nikad nemojte biti nemarni. Baš kao što neka životinja bježi od lovca, tako kad je osoba drugačija, to je Allahova... I kad životinja uspori, onda ga lovac uhvati. Tako osoba koja pokazuje nemar i bespomoćnost i onda u svojim molitvama moli Allaha dželešanuhu, ako ne moli, zapravo izvinjam se, ne moli Allaha, onda postoji žrtva šejtana. Taj oba pokajanje uvijek to držite u životu, nemojte nikada da to umre. Uvijek ojačajte svoju tobu traženja oprosta od Allaha i kajte se. Osoba koja bude ostavljena sama, ta osoba postaje beskorisna cijelo vrijeme. Slično tome, držite u životu pokajanje, nemojte postati nemarni ili lijeni. I kaže, ako se zaista ne pokajete, to isto kao sjeme koje je posijano na suhi kamen. Stvarno pokajanje teoba je ono sjeme koje bude posijano u plodnu zemlju i onda ono naraste u veliko drvo. Onda taj zasad raste. I on kaže, obraćajući se nekim ljudima koji su došli u Kadijan, rekao je, kad se vratite svom narodu, onda ćete morati slušati razne vrste stvari koje će vam one uputiti i reći da ste dali zavjet bajata osobi koja je takva i takva. Međutim, on je rekao, nemojte biti uzbuđeni protiv ovih ljudi. Mi smo određeni da pokazujemo strpljenje. Zbog toga, vaša dužnost je da molite Allaha dželešanuhu za ove ljude, da ih Allah dželešanuhu uputi. Oružje za našu pobjedu je teuba, pokajanje i traženje oprosta od Allaha. I da steknete religijsko znanje i da spominjete Allaha dželešanuhu i da obavljate 5 dnevnih namaza. Ibadat je ključ uspjeha i dove koji molite ibadet, nikad nemojte biti nemarni o tome. I od svakog poroka, bilo da je to u pogledu dužnosti prema Allahu ili ljudima, nemojte biti nemarni prema tome. Sve dužnosti trebamo da imamo uvijek odnos sa Allahom dželešanuhu i uvijek moramo na sve što možemo da slijedimo naredbe Allaha dželešanuhu i da pokazujemo strpljenje i da podnosimo sve teškoće radi Allaha dželešanuhu. Da nas Allah dželešanuhu osposobi, da strpljenjem i ibadetom nas osposobi da slijedimo put ustrajnosti i strpljenja i da budemo primaoci blagoslova i blagodati Allaha dželešanuhu. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu namaz Nazmuddin sahib iz Karale, Indija, koji je 3. maja u saobraćaju nesreći u vozom umro i nalillahi wa inna ilaihi rađiun. On išao autom i bio je nesretan slučaj na putu. I on je vraćao se sa izložbe časnog Kur'ana i dogodila se ova nesreća. On je bio vrlo predana osoba i davao je prednost religiji nad svijetom. I učestvovao je na skupovima i na dželsi i na šuru. Kad Jan bio je vrlo aktivan član, on je bio iz oblasti, oblasni sekretar. U vrijeme smrti obavljao u dužnost i bio je zamjenik Ansarula u Indiji.
služio u tom svojstvu. Dugo vremena je bio u Dubaju. Imao je vrlo široke kontakte, mnogo kontakata s ljudima i sve ovo koristio za boljitak džemata i slijedio je upravo džemata i uvijek savjetovao članove džemata da to slijedi. Bio je čovjek od ibadeta, učio od Kur'ana redovno, bio je vrlo skroman i bio je čovjek vrlo lijepog karaktera, vrlo korisna osoba za sve. Također je pazio na odgoj svoje djece, uvijek ih je savjetovao da čini dobro i također savjetovao da se drži dobrog morala. Bio je musi, član oporuke, jedna kćerka mu živi ovdje, jedan sin je u Dubaju, da Allah dželešanu uzdigne položaj ovog umrlog i osposobi njegovu djecu da slijedi njegove dobre vrline i osposobi ih da budu snažno vezani za zajednicu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.